Povećanjem nameta za tečni naftni gas gotovo da neće biti potrošača kojim će se isplatiti ovo gorivo. Za tri godine zabeleženo 30% manje korisnika. Kao dodatni namet uvedeno je testiranje gasnog uređaja na svakih 5 godina, iako je ranije ova provera automobila rađena na 2 puta više vremena. Bez dokaza o testiranju vlasnici automobila ne mogu da registruju auto, a ona košta oko 6.000 dinara. Finansijska računica vozača koji žele da uvedu plin u svoje automobile gotovo da je isparila, pišu Večernje novosti. Zbog konstantnog povećavanja akciza za tečni naftni gas posljednje 3 godine je smanjen broj korisnika. Najnovije povećanje nameta od 1,2 dinara po litru koji se očekuje od narednog mjeseca, ali i skraćivanje roka na koji se vozila na plin kontrolišu, misle naftaši, potpuno će odvratiti potrošače od korištenja tečnog naftnog gasa. Pre 5 do 10 godina uvođenje plina u automobile za vozače je bila investicija koja se isplati za godinu ili dve, u zavisnosti od toga koliko se vozilo koristilo. Situacija je sada potpuno drugačija. Došlo je do paradoksa, a to je da se u budžet Republike ulilo manje novca po osnovu povećane akcize nego što je taj priliv bio pre povećanja akcize na tečni naftni gas, kažu naftaši. Uzrok je što je potrošnja toliko pala da je zbog pada u korišćenju tečnog naftnog gasa očekivani efekat na budžet bio manji. Neophodno je istaći da je akciza na ovo gorivo najveća među 12 zemalja iz okruženja, u kojem se ona kreće od 0 pa do 200 evra po toni, a kod nas je čak 330 evra po toni. Većina vozača u zapadnoj i južnoj Srbiji koji voze na tečni naftni gas prelazi kod suseda da napuni rezervoar, kaže Tomislav Mićović iz Udruženja naftnih kompanija Srbije. U Srbiji tečni naftni gas košta oko 70 dinara, u Bosni i Hercegovini je 52, a u Hrvatskoj 63 dinara. Akciza u Bosni i Hercegovini za TNG ne postoji, a u Hrvatskoj je višestruko niža nego kod nas, navodi Mićović. To nam pokazuje da državna zahvatanja potpuno kroje cenu ovog goriva u Srbiji i dovode do toga da se svake godine za 10% smanjuje broj korisnika. Uskoro ih nećemo imati jer nam je cena nekonkurentna, što u poređenju sa susedima, što sa drugim vrstama goriva, poručuju naftaši.